prostora u ovim revizorskim... Obiman dnevni red. A u tom dnevnom redu oblast koja je izazvala možda najveći interes poslanika jesu revizorski izvještaji. Uradila ih je Kancelarija za reviziju za 2022. godinu za 6 vladinih odjeljenja i institucija. Za financijsko poslovanje 2 subjekta revizori su dali pozitivno mišljenje, za ostala 4 dato je mišljenje s rezervom. Dakle, bilo je propusta, kaže Selma Šadić, glavna revizorka u Kancelariji za reviziju Brčko distrikta, a jedan od razloga za mišljenje s rezervom bili su izdaci za obavljanje posebnih poslova. I ne samo to. Moram da naglasim da je Ured za reviziju prvi puta u svom radu izvršio u revizorskim izvještajima jedan tabelaran pregled svih prethodno datih preporuka sa analizom i ocjenom stanja datih preporuka, a također i sa statusom preporuci u smislu da li je provedena, nije provedena, djelimično provedena ili nije provodiva. Preporuke o kojima je riječ zapravo su uputstva za ispravljanje nepravilnosti uočenih u radu revidiranog subjekta i upravo to bio je predmet suprotstavljenih mišljenja. Činjenica jeste da je svega 25% preporuka realizovano u praksi, isto toliko realizovano je djelimično, a ostatak od 50% ostao je nerealizovan, dakle nepravilnosti pa makar i formalne nisu ispravljene. Da bi realizovao sve preporuke revizije u odjeljenju za javne poslove, trebalo bi mi još jedno odjeljenje da radi samo taj posao, što je nemoguće, istakao je Ratko Stepanović, šef odjeljenja za javne poslove. A Uroš Vojinović iznio svoj stav. Ono što je moja osnovna sugestija bila je da u stvari revizija je tu da pomogne radu odjeljenja institucija i da preporuke koje daju pokušaju malo da ih uobliče, odnosno da budu malo realnije, da se ne bi dešavalo ovo što se dešava i sada, da tek 24% preporuka se donese na osnovu preporuke revizije, odnosno ispravi u nekom dijelu poslovanja. Revizori treba da budu nezavisni, bez spoljnog utjecaja pri obavljanju svoga posla. Vjerujem da ovi u distriktu to jesu, a njihovi revizorski nalazi i preporuke moraju se uvažiti i uočene nepravilnosti ispraviti, kaže poslanik Boro Ristić. Ako se pogleda u revizorske izvještaje, jako puno ima preporuka koje nisu realizovane 2, 3 i više godina i što treba svakako da se radi na tome da se to otkloni. Mi smo u nekom prethodnom periodu tražili da se jednostavno uvede odgovornost nekakva za ove preporuke koje nisu usvojene. Do danas dan to nismo, nije prihvaćeno. Mi evo želimo svakako da se raspolaganje sa javnim novcem radi transparentno i odgovorno i evo koristim priliku da pozovem vladu i predstavnike vlade da se ozbilje. Tokom rasprave bilo je i mišljenja da bi na osnovu revizorskih izvještaja moglo biti posla i za policiju i za tužilaštvo distrikta. S druge strane, čulo se i mišljenje da uočeni nedostaci nisu takve prirode da bi zahtijevali radikalnije mjere. Na današnjem skupštinskom zasjedanju prihvaćena je odluka o najnižoj osnovici vrijednosti boda za obračun plata zaposlenima u Fondu zdravstvenog osiguranja, koji je uvećan za 0,33%. U momentu pisanja izvještaja u skupštinskoj sali vodila se ozbiljna rasprava o informaciji o zastoju rada vlade distrikta i njenih odjeljenja u izvršavanju obaveza iz procesa evropskih integracija.